U okviru obilježavanja novembarskih dana grada Sremske Mitrovice, Istorijski arhiv Srema organizovao je promociju 17. broja časopisa Spomenica, a na početku promocije prisutnim se obratio direktor arhiva Dejan Umetić. 17. godina, 17. put za redom izlazi časopis Istorijskog arhiva Srem Spomenica, u kojem se objavljuju naučni radovi koji su vezani za lokalnu istoriju, znači za istoriju Srema. Glavni urednik časopisa, profesor dr. Nenad Dinković, predstavio je prisutnim sve što časopis obuhvata, a posebno istakao značaj pojedinih radova. To je jedan od rijetkih časopisa lokalnih, dakle oni koji ne izlaze u Beogradu ili Novom Sadu, da su opstali i da njihov kvalitet radova i kvalitet spomenica sve više i više napreduje, tako da to je prepoznato i od strane ministarstva i pokrajinskog sekretarijata za kulturu i naravno grada Sremska Mitrovica, arhiva koji ima jednu odličnu izdavačku delatnost, arhiva Srema, tako da možemo biti, mislim, ponosni ovim novim brojem spomenica Istorijskog arhiva Srema. Meni je bilo zanimljiv jedan rad koji su potpisali zajedno Milica Kisić Božić i Dejana Vasin, u kome je preveden Požarevački mir, mir koji je sklopljen 1718. i koji je od izuzetne važnosti za Sremsku Mitrovicu, jer je zvanično tim mirom Sremskoj Mitrovici prestala vlast Osmanskog carstva i ona došla pod vlast Habsburške monarhije pre tri veka, tako da ove godine ne obeležavamo samo jubilej vek od kraja Prvog svjetskog rata ili od stvaranja Jugoslavije, nego u Mitrovici je to i tri veka od oslobođenja od Osmanskog carstva, od osmanske vlasti. Istoričar dr. Goran Vasin sa Filozofskog fakulteta u Novom Sadu naglasio je koliko je značajan ovakav časopis za istoriju Srema. Pokazuje se da je kontinuitet izloženja ovog časopisa od velikog značaja i za grad i za čitav Srem, da je jedan časopis koji se bavi sremskim temama, istorijom Mitrovice, šire naravno, znači celog Srema, vrlo važan za jedno kreiranje i identiteta i za jednu pozitivnu misao koja ovdje nastaje i traje već dugi niz godina, 17. broj. I mislim da arhiv može biti ponosan sa pravom i sa razlogom na ovo jedno vredno i važno izdanje koje evo nastavlja da obogaćuje novim istorijskim temama, novim podacima, novim arhivskim podacima, novim radovima vezanim za istoriju Srema i Sremske Mitrovice, i mislim da svi koji su učestvovali u kreiranju ovog broja, ovog časopisa, mogu biti zaista ponosni. Promocija časopisa Spomenica održana je u biblioteci Gligorije Vozarević u Sremskoj Mitrovici, vodila je Jasna Arbanas, a u muzičkom delu programa nastupio je Aleksandar Ciganović. A sada idemo u Srem.